Na štandu udruženja Don, gdje je povodom svjetskog dana potrošača dijeljen edukativno propagandni materijal, bio je i profesor Ratko Joveš koji smatra da su neznanje i neobavještenost, ali i neprimjena zakonskih propisa, glavni problem. Problem ne leži u kršenju prava potrošača, već u propisma koji se ne primjenjuju onako kako su propisani. Ovdje postoje zakone, samo se ne primjenjuju tako da su potrošači uskraćeni za svoja prava jer mnogo potrošača je nepismeno i ne može ni da čita deklaraciju na proizvodnju. Na neobavještenosti insistira i Sanja Gvozden koja je na pitanje da li su građani upoznati sa svojim potrošačkim pravima odgovorila u dvije riječi. Jako malo. Ona dodaje da se dosta da nije žalila na kvalitet kupljenih proizvoda, ali da zna adresu gdje te probleme i reklamacije uz dobre savjete mogu realizovati. Da bi se obratila donijel, naravno. I svi koji, koji smatruju da, da imaju mogu se obratiti. To dobro zna i Zoran Petoš, koordinator za rad s potrošačima u udruženju Građana Don, koji navodi i najčešće probleme sa kojim se suočavaju naši potrošači. Potrošači se najviše žale na uslugu od opšteg ekonomskog interesa. To su znači voda, električna energija, komunalne usluge, toplana i sl. Znači u prošle godine smo imali 720 žalbi potrošača, od koga je većina većina nove usluge od opšteg ekonomskog interesa. Naravno tu je i kupovina tehničke robe koju moram da kažem što u postupnom slučaju, ukoliko je potrošač u pravu, rješamo. Petuš je pocitio da je Prijedorski don, kada je riječ o edukaciji i zaštiti prava potrošača, među najboljim i najuticajnim, kako u Republici Srpskoj, tako i u Bosni i Hercegovini. Mi smo zvanično zaduženi za predosku regu, međutim javljuju nam se ljudi iz Trebinja, Milića, Bijeljine koji nam se obraćaju dal putem Facebook stranice, putem telefona. Svakodnevno smo znači, učestnici radio, TV emisija, kontaktiramo s novinarima, a sve u interesu toga da dođemo do, do krajnjeg korisnika, znači do potrošača. Svjetski dan potrošača da podsjetimo, Ustanovljen je odlukom Ujedinjenih nacija, prvi put je počeo da se obilježava 1983. godine.